s njim. Kupili Mujo i Hašo kravu. I sad kaže, kad skupli od tog gazde, koliko kaže krava daje mlijeka. Kaže, koliko popije vode, toliko i mlijeka da. 10 litara vode, 10 litara mlijeka. 20 litara vode, 20 litara mlijeka. Ajde. Došli oni kuć. 10 litara vode, Mujo muze, Haso, napaja. 10 litara vode, 10 litara mlijeka. Evo mi njoj 20 litara vode. Opio ona 20 litara vode, ovaj muze, 20 litara mlijeka. Ma evo mi, kaže nju, na rijeku. Došli na rijeku. Haso zagjurio kravi vodu u jezero, rijeku. A Mujo muze. Krava od muke počela srat. Iče Mujo, vadio je glavu. Povukla je muljk.